أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Na samom početku da se zahvalim uzvišenom Allahu dželešanu na svim njegovim blagodatima, te da uputim selam i salavat na posljednje Božje poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, na njegove ashabe i na njegovu časnu porodicu, te da zamolim uzvišenog Allaha dželešanu da ovo naše današnje druženje bude razumljivo za vas. Tema današnjeg segmenta iz mog ugla jeste Isra i Mirađ. Prvo da vidimo šta je Isra, a šta je Mirađ. Isra je noćno putovanje Muhameda sallallahu alejhi ve sellem iz Mesdžidul Harama u Meki do Mesdžidul Aksa u Jerusalemu. Još jednom da ponovim, Isra je noćno putovanje Muhameda sallallahu alejhi ve sellem iz Mesdžidul Harama u Meki do Mesdžidul Aksa u Jerusalemu. Mirađ je uzdignuće Muhameda a.s. iz Mesdžidul Aksa u Jerusalemu do najviših nebeskih sfera. Prije nego što počnem da govorimo o samoj temi Isra i Mirađa, da se osvrnemo na situaciju koja je prethodila ta dva najvažnija događaja u poslanstvu, u misiji Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Naime, nakon svih mogućih pokušaja da Muhameda a.s. odvrate Mekenlije, da ga odvrate od njegove misije širenja Islama, napokon su odlučili da izoluju, da bojkotiraju Muhameda a.s. i prve muslimane, te su ih istirali iz grada Meke 616. godine i u periodu od 3 godine bilo je zabranjeno svaka moguća komunikacija sa Muhamedom a.s. i njegovim sedbenicima. Bojkot je trajao 3 godine od 616. do 619. i ne treba ni govoriti specijalno nama Bošnjacima šta je značila ta izolacija te 3 godine za Muhameda a.s. i njegove ashabe. Godine su bile teške, nije bilo nikakve komunikacije, nije bilo dovoda hrane i ostale prvim muslimanima, tako da je neposredno nakon 619. godine njegova draga, omiljena žena Hatidža radijallahu anhu je preselila na ahiret. Hatidža radijallahu anha je bila utočište Muhamedu a.s. davala mu je podršku kako finansijsku, tako moralno. Prva je žena ili prva je osoba koja je povjerovala u Muhameda a.s. i njegovu misiju. Neposredno poslije njene smrti još jedna osoba koja je zauzimala i tekako važnu ulogu u životu i misiji Muhameda a.s. preselila je na ahiret. Naime, njegov amidža Ebu Talib je preselio iste godine na ahiret i to je bilo teško iskušenje za Muhameda a.s. Međutim, kao što znamo da Muhammed samo da napomenem, i te godine se zove godina žalosti ili Senetul Huzni, su bile jako teško za Muhameda a.s. ali Božji poslanik kao i prijašnji Božji poslanici su stavljani na iskušenja. Allah dželešanu u suri Al-Furqan 31. ajetu kaže: Bismillahirrahmanirrahim, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا. Tako smo mi svakom vjerovjesniku dali da mu griješnici budu neprijatelji, a tebi je gospodar tvoj dovoljan kao vodič i pomagač. Sura Al-Furqan 31. ajet. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je prolazio kroz mnoga iskušenja, međutim Taif je ostavio duboki trag na njega, tako da nakon bitke na Uhudu gdje su izginuli mnogi muslimani, među njima je Hamza radijallahu anhu, Aisha radijallahu anha je upitala Božje poslanika da li mu je to jedan od najtežih dana u njegovoj poslaničkoj misiji. On je odgovorio ne, nije.
Najteži dan mi je bio kad sam otišao u Taif i tražio podršku od vladara ili prvaka Taifa i oni mi nisu pružili. Allah Đelešanuhu nakon svih događaja preseljenja na ahiret njegove žene Hatidže radijallahu anha, njegovog amidže Ebu Taliba, događaj u Taifu koji je se desio, Allah Đelešanuhu je obradovao Muhameda a.s. sa Israom i Mirađom. Pa u Kur'anu Allah Đelešanuhu kaže: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Hvalja neka je onaj koji je u jednom času noći preveo svoga roba iz Mesdžidul Harama, hrama svetog, u Mesdžidul Aksa, hram daleki, čiju smo okolinu blagoslovili, Mubarek učinili, kako bismo mu neka znamenja, neke ajete naše pokazali. On uistinu sve čuje i sve vidi. Sura Al-Isra, 1. ajet. Nakon godine tuge ili žalosti, Allah subhanahu wa ta'ala obraduje svoga miljenika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem sa Israom i Mirađom. Isra, da još jednom ponovimo, je noćno putovanje iz Mesdžidul Harama, Mekke, do Mesdžidul Aksa u Jerusalemu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu koje prenosi imam i Buhari i Muslim opisuje taj događaj sljedeće. Kaže da je jedne noći bio u blizini Kjabe, da je bila noć i da je došao melek koji mu je otvorio prsa, izvadio njegovo srce i stavio u posudu, u zlatnu posudu napunjeno imanom, vjerom. Nakon toga srce mu je oprao, vratio u njegova prsa i zatvorio. Zatim mu je pokazao životinju koja je bila manja od konja, ali veća od magarca. Životinja je burak i rečeno mu je da se popne na tu životinju. Muhammed a.s. je pokušavao da objasni nama, da nam dočara brzinu te životinje, pa kaže da je brzina životinje bilo da je jednim svojim korakom prevaljivala brzinu pregleda ljudskog, koliko oči mogu da pregledaju. Uglavnom, iz Mekke su došli u Jerusalim. Ušao je u Mesdžidul Aksa i klanjao je 2 rekiata tehijetul mesdžida. On je bio imam, a džemat je bio sastavljen od prijašnjih Božjih poslanika. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem po završetku klanjanja 2 rekiata na buraku sa Džibrilom alejhi selamom upućuje se prema nebu. Dolazi do najnižeg neba gdje Džibril alejhi selam kuca na vrata, javljaju se meleki čuvari prvog neba i pitaju ko je to. Džibril a.s. odgovara da je on Džibril. Zatim oni pitaju ko je s tobom. On odgovara da je s njime Muhammed a.s. Meleki čuvari prvog neba pitaju zar je Muhammed a.s. već dobio svoju misiju, pošto oni ne znaju. Džibril a.s. odgovara da jeste. Oni otvaraju vrata, daju im dozvolu da uđu u prvo nebo i žele selame Muhameda a.s. i žele mu dobrodošlicu. Na prvom nebu Muhammed a.s. se upoznaje sa Ademom a.s., prvim čovjekom i prvim Božjim poslanikom. Zamislite kako je interesantan taj susret bio. Imamo Adem a.s. na jednu ruku gdje je prvu osobu ili čovjeka koga je Allah Đelešanu stvorio prvog, i onda imamo njegovog jednog od najodabranijih njegovih sinova Muhammeda a.s. i ujedno zadnjeg Božjeg poslanika. Nakon tog prvog susreta sa Ademom a.s. procedura se ponavlja, dolaze do drugog neba, upoznaje se sa Jahjom i Isa a.s.
tako ide da na trećem nebu, četvrto, peto, šesto, sedmo. Na trećem nebu upoznaje se sa Jusufom a.s. Na četvrtom nebu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se upoznaje sa Idrisom a.s. Na petom sa Harunom a.s. i na šestom sa Musa a.s. Nakon salama, kada je Muhammed a.s. već krenuo da ide od Musa a.s. Musa a.s. je zaplakao pa ga je upitao zašto plače. On kaže pa eto vidiš, Muhammed a.s. je posljednji Božji poslanik, imao je manje, je živio nego ja, a imat će veći broj sledbenika nego što imam ja. Na sedmom nebu se Muhammed a.s. upoznaje sa Ibrahimom a.s. koga je zatekao na koljenima ispred Bejtul Ma'mura. Bejtul Ma'mur je Kaaba za meleke. Meleki svaki dan dolaze i obilaze tu Kaabu. Znači, otprilike paralelno šta imamo mi na zemlji, kako je Kaaba za nas u Meki, tako je Bejtul Ma'mur na sedmom nebu. 70.000 meleka svaki dan obilazi oko Kaabe, Bejtul Ma'mura, i ovi koji su obišli danas, oni se više nikad ne vraćaju, što možemo samo da vidimo svaki dan nova grupa meleka, nova grupa meleka, nova grupa meleka. I tako svaki dan, svaki mjesec, svaku godinu, svaki 10 godina, 100 godina, milion, bilion, Allahu a'lam, Allah najbolje zna koliko u stvari ima meleka. Posle na Bejtul Ma'mura dolazi Sidretul Muntaha. Šta je Sidretul Muntaha? Sidretul Muntaha je drvo. Iza toga drveta imamo 4 rijeke. 2 rijeke su poznate, imaju isto na zemlji, i 2 rijeke nisu poznate. Poznate rijeke su Nil i Eufrat. I onda to je Sidretul Muntaha je granica dokle je Džibril a.s. iako priznat i posebno mjesto ima kod Allaha dželšanuhu, ipak nije mogao da ide dalje. To je mjesto dokle je Džibril a.s. došao, i onda je dozvoljeno Muhammedu a.s. da ide i da vidi direktno, da vidi i da razgovara sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Samo još jednom da kažem, imamo prvo nebo, poslije toga prvo nebo koje pripada nama, koje smo mi vidimo, i onda dolazi drugo nebo, dolazi treće, četvrto, peto, šesto, sedmo. Sedmo nebo je Bejtul Ma'rum, i onda dolazi Sidretul Muntaha, poslije toga dolazi Kuds, Allahovo dželšanu prestolje. I samo da kažem otprilike veličinu, imamo prvo nebo, sljedeće nebo koje dolazi, njegova veličina u odnosu, veličina u stvari prvog neba u odnosu na drugo nebo je kao jedan prsten u pustinji. I tako veličina drugog neba u odnosu na treće nebo je kao jedan mali prsten u pustinji i tako dalje. Veličina sedmog neba u odnosu na Kuds, na presto Allaha subhanahu wa ta'ala, je kao što je veličina, kao što je jedan mali prsten u pustinje. Sad možemo zamisliti, mi kad pogledamo, izađemo navečer pa pogledamo zvijezde i to prostranstvo, mi mislimo da je to nešto veliko je, sad pogledamo kolika je veličina posle drugog, trećeg, četvrtog, petog, šestog, sedmog neba i Kudsi, i sve to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je imao čast da vidi za jednu noć. Muhammed a.s. je otišao, razgovarao je vidio Allaha dželšanu, razgovarao je, dozvoljen mu je šefaat, propisano mu je 50 dnevnih namaza. Kada je se vraćao, Musa a.s. ga upitao šta je bilo, šta je se desilo, i Muhammed a.s. je rekao da je on dobio 50